Govoreći o projektu Srebrenica stvarnosti manipulacije, predsjednik organizacije starijašina Vojske Republike Srpske Milovan Milutinović istakao je da su napravili publikaciju na srpskom i engleskom jeziku koja je poslata na više hiljada adresa širom svijeta, među kojima su i razna udruženja i institucije. Dodao je da je ova organizacija bila nosilac međunarodne naučne konferencije o ovoj temi na kojoj su učestvovala 54 autora. Svi autori su konstatovali da u Srebrenici nije bilo genocida, da su međunarodni ili strani mediji učinili sve da okaljaju obraz srpskog naroda i proglase ga genocidnim. Mi smo sa ovom konferencijom dogovorili da srpski narod nije počinio genocid, niti se on može tretirati genocidom. Na sjednici su učestvovali komandanti ratnih jedinica puka, brigade i bataljona iz opština i gradova širom Srpske. Smatraju da ovo je jedan od pokazatelja snage ljudi koji su tokom odbrambeno otačbinskog rata na odgovarajući način rukovodili jedinicama Vojske Republike Srpske. Organizacija starješina Vojske Republike Srpske se pokazala kao subjekt koji može na ravnopravan način svim onim napadačima da se bori sa takvim napadima i da da svoj veliki doprinos u očuvanju pre svega Republike Srpske i srpskog naroda, a onda i svih tekovina koje su proistekle iz proteklog otačbinskog odbrambenog rata. Ispred organizacije najavili su i da će u idućoj godini imati brojne aktivnosti. Jedna od njih odnosi se na istraživanje i organizovanje naučnih konferencija republičkog nivoa koja se tiču pada zapadno-krajiških opština i stradanja srpskog naroda 1995. godine. Pored toga, na nivou Sarajevsko-Romanijske regije bit će održana konferencija, a koja se tiče otvaranja komunikacije između Sarajeva i Trebinja, odnosno Foče.